Informisanje. Savjetovanje. Posredovanje. Obuka. Osposobljavanje. Samozapošljavanje. Putokaz. Do posla za vas. Dobro večer. Dobrodošli u Putokaz, emisiju koju Televizija Vijesti realizuje u saradnji sa Zavodom za zapošljavanje Crne Gore. Moje ime je Danijela Lasica. Nakon kraće pauze ponovo smo zajedno u standardnom terminu srijedom u 21 sat. U večerašnjoj emisiji predstavit ćemo vam neke nove, stare programe sa kojima Zavod startuje u narednom periodu. Više od 1300 nezaposlenih sa evidencije rada dobit će priliku da u narednom periodu dođe do zaposlenja na određeno vrijeme kroz 4 programa Zavoda za zapošljavanje. Programi će omogućiti zapošljavanje na period od 3 do 7 mjeseci. Zato je Zavod obezbedio preko 2 miliona i 300.000 eura. Kroz 4 programa Zavoda za zapošljavanje Crne Gore, Stop sivoj ekonomiji, osposobljavanje za samostalan rad i osposobljavanje za rad kod poslodavca, kao i direktno otvaranje radnih mjesta i javni rad, biće angažovano ukupno 1312 nezaposlenih sa evidencije, najavio je direktor Zavoda za zapošljavanje Sulja Mustapić. Pandemija novog koronavirusa uzrokovala je niz društveno-ekonomskih posljedica za cijeli svijet, pa tako i za region i našu državu. Napominjem, međutim, da Zavod za zapošljavanje ni u jednom trenutku nije prekinuo rad. Prethodnih 2 mjeseca stalno smo bili online i na usluzi nezaposlenima. Jedan od dominantnih izazova ukupne nezaposlenosti u državi je nezaposlenost mladih. Od 41.400 nezaposlenih lica, koliko ih je u ovom trenutku na evidenciji Zavoda, bez posla je 8.400 mladih do 30 godina. Prije početka epidemije Zavod je uveliko imao planove i programe za svoje redovne aktivnosti za čitavu godinu. 2 mjeseca kasnije počinjemo sa realizacijom niza programa usmjerenih na povećanje zaposlenosti i pomoć privredi. Kroz 3 programa, Stop sivoj ekonomiji, osposobljavanje za samostalan rad i osposobljavanje za rad kod poslodavca, bit će angažovano 710 nezaposlenih lica. Kroz program Stop sivoj ekonomiji posao će na 7 mjeseci dobiti 210 nezaposlenih mlađih od 30 godina. Ta posebno dizajnirana mjera Zavoda, za čiju realizaciju je izdvojeno 750.000 eura, namijenjena je nezaposlenim visokoškolcima sa radnim iskustvom najmanje od 9 mjeseci. Oni će uz mjesečnu zaradu 300 eura, kao i prethodnih godina, biti angažovani posredstvom Agencija za ustupanje zaposlenih. Nosilac tog programa koji je u zemljama regiona prepoznat kao primjer dobre prakse i ove godine Ministarstvo rada i socijalnog staranja, a realizuje ga Zavod za zapošljavanje. Zavod će ga sprovoditi u saradnji sa Poreskom upravom, Upravom za inspekcijske poslove, Upravom policije, Upravom carina, kao i sa Ministarstvom saobraćaja i pomorstva. Program Stop sivoj ekonomiji je prepoznat kao vrlo dobar program kroz praksu koju će lica kroz zasnivanje radnog odnosa steći da kroz radno iskustvo daju svoj doprinos na suzbijanju sive ekonomije. U tom programu bit će uključeno 210 lica sa naše evidencije u saradnji sa Poreskom upravom, Upravom za inspekcijske poslove, Upravom carina, Upravom policije i Ministarstvom saobraćaja i pomorstva. Ministarstvo saobraćaja i pomorstva je prvi put ove godine izrazilo, zahtijevalo da bude učesnik ovog projekta i mi smo sa zadovoljstvom izašli u susret i tim i tom zahtjevu i uključili i njih kao partnera u sprovođenju ovog projekta. U odnosu na prethodnu godinu povećan je broj lica koja će učestvovati u ovom programu. U prethodnoj godini je bilo 190 lica na period od 8 mjeseci, ove godine bit će uključeno 210 lica na period od 7 mjeseci. Tih 20 lica su uključeni, kažem, kao novi partner u izvođenju programa kod Ministarstva pomorstva i saobraćaja, 4 lica, i kod svih uprava koje su i prethodnih 5 godina, odnosno prethodne 4 godine bili naši partneri u realizaciji ovog projekta, po 4 lica više u odnosu na prethodnu godinu. Tako da će
u Poreskoj upravi ove godine svoj doprinos u suzbijanju sive ekonomije dati 84 lica sa naše evidencije, dok će u Upravi za inspekcijske poslove svoj doprinos dati 64 lica sa naše evidencije, u Upravi policije 44 lica i u Upravi carina 14 lica. Naravno i u Ministarstvu saobraćaja 4 lica, kao što sam već spomenuo. Zavod je objavio i dva konkursa za izbor izvođača koji su voljni da u narednom periodu nezaposlenima sa evidencije omoguće učenje i usavršavanje kroz rad. Kroz programe osposobljavanja za rad kod poslodavca i osposobljavanje za samostalan rad bit će angažovano 500 nezaposlenih lica. Prvi program namijenjen je nezaposlenima sa zavoda kojima je nedostatak praktičnih znanja i vještina identifikovan kao prepreka u zapošljavanju. Drugi se odnosi na nezaposlene sa stečenim srednjim obrazovanjem bez radnog iskustva u nivou obrazovanja. Za finansiranje ta dva programa opredjeljeno je ukupno 819.000 eura. To su se stekli uslovi da sa izabranim izvođačima potpišemo ugovore o realizaciji odluke za izbor izvođača javnog rada. U planu nam je da već u utorak sa svim izvođačima koji su odlukom opredijeljeni da izvode javni rad, potpišemo ugovore i realizujemo mjeru koja se odnosi na 127 izvođača u 139 javnih radova, kroz koje će biti uposleno 602 lica sa evidencije Zavoda za zapošljavanje Crne Gore. Kroz programe osposobljavanje za rad kod poslodavca i osposobljavanje za samostalan rad bit će angažovano 500 nezaposlenih osoba. Što se tiče programa osposobljavanja za samostalan rad, namijenjen je licima koja se na našoj evidenciji vode sa srednjom stručnom spremom, lica četvrtog i trećeg stepena stručne spreme, koja nemaju prethodnog radnog iskustva u stepenu stručne spreme i ovaj rad je namijenjen za sticanje tog osnovnog iskustva u stepenu stručne spreme, traje 6 mjeseci i kroz njega će biti uključeno 250 lica sa naše evidencije. Sredstva namijenjene za ovaj projekat su 546.000 eura. Što se tiče programa osposobljavanja za rad kod poslodavca, također je namijenjen licima koja su na našoj evidenciji sa trećim i četvrtim stepenom stručne spreme, ali već imaju prethodnog iskustva u stepenu stručne spreme, zasniva se na period 3 mjeseca, također za 250 lica sa naše evidencije. I za ovaj rad opredijeljene su sredstva u iznosu od 273.000 eura. Mustafić kaže da je osim o nezaposlenima zavod vodio računa i da programe prilagodi poslodavcima koji su pogođeni krizom nastalom koronavirusom. Na ovaj način želimo da pomognemo prvenstveno u očuvanju zaposlenih. Da na taj način uposlimo ljude sa naše evidencije, da
poslodavci dobiju kvalitetan kadar i ne samo za ovu sezonu, nego i za naredni period. Zbog krize koja je izazvana pandemijom koronavirusa, veliki je broj onih koji će širom svijeta ostati bez posla. Ipak, najteže će biti pogođene one kategorije koje u redovnim okolnostima teže dolaze do zapošljenja, poput osoba sa invaliditetom. Zakon o profesionalnoj rehabilitaciji zapošljavanja lica sa invaliditetom propisane su subvencije koje ostvaruju poslodavci ukoliko zapošljavaju lica sa invaliditetom i to je umnogome doprinijelo da se očuvaju radna mjesta tokom trajanja epidemije virusa korona. Tako da negdje potvrda sve to jeste da je povećan broj zahtjeva za produžetak ostvarivanja prava na subvenciju tokom trajanja ovog virusa, što nas naravno raduje jer samim tim to je potvrda da zakon o profesionalnoj rehabilitaciji je te benefite koji su propisani tim zakonom doprinio da negdje nemamo lica s invaliditetom koja su ostala bez posla tokom trajanja ove epidemije. Do povećanja broja lica s invaliditetom od prije početka epidemije do današnjeg dana negdje broj 70 lica sa invaliditetom, ali to nisu lica koja su došla iz radnog odnosa, već lica koja su stekla status lica sa invaliditetom prije početka mjera i nakon, odnosno po početku mjera, njihov status je evidentiran kao lica sa invaliditetom. Osobe sa invaliditetom u prosjeku na posao čekaju 12 mjeseci ili nešto duže. Ali Zavod za zapošljavanje kroz mjere koje program definiše za svaku godinu, pa i ovim programom za 2020. godinu, nastavit će sa aktivnostima koje je planirao za 2020. godinu. Ono što ćemo uraditi jeste donijet ćemo odluku o dodjeli sredstava granta za javni poziv koji je zatvoren 16. marta 2020. godine i naši planovi su tim javnim pozivom da uključimo 500 lica gdje će 60% od tog broja biti zaposlen tokom trajanja projekta. Naravno, nastavit ćemo i sa svim onim aktivnostima koje su bile obustavljene zbog mjera koje je Zavod propisao u skladu sa mjerama nacionalnog koordinacionog tijela i nastavit ćemo i sa radom Komisije za profesionalnu rehabilitaciju i sa mjerama profesionalne rehabilitacije. Sve ove mjere koje mi realizujemo imaju za cilj da negdje to čekanje na Zavodu smanjimo na jedan koliko je moguće optimalan period i da ta lica što prije nađu zaposlenje. Bilo je to sve što smo vam pripremili za večeras. Sve ove, ali i aktualne informacije možete pronaći na sajtu Zavoda ili na njihovoj Facebook stranici koje vidite na našim ekranima. Vidimo se za 15 dana na isto mjesto u isto vrijeme. Svaka druga srijeda u 21 sat. Prijatna noć. Informisanje. Savjetovanje. Posredovanje. Obuka. Osposobljavanje. Samozapošljavanje. Putokaz do posla za vas.